tiče se vaše odluke i stava oko ovog prijedloga koji je došao s Patričaka, stav na pitanje izbornog zakona BiH, koje se povezuje sa onda odlukom i glasanjem u Saboru oko Švedske i Finske u NATO. Jeste li vi na svojim stranačkim tijelima raspravili i donijeli odluku kako ćete se postaviti? Dakle, ovako, ta odluka još dugo neće biti u saborskoj proceduri. To je prvo. Dakle, NATO summit je, čini mi se, krajem lipnja i ako se na tom NATO summitu, dakle, prihvati, dakle, odnosno usvoji, mislim da će se raditi samo u Finskoj, nismo sigurni da će već do tad biti i pitanje Švedske na stolu, u tom slučaju tek naknadno, dakle, zemlje članice ratificiraju, dakle, ulazak tih zemalja. Dakle, ne očekujemo to prije jeseni. Ono što mi uzimamo u obzir, to ću ponoviti. Dakle, ne vežemo to pitanje za pitanje izbornog zakona u Bosni i Hercegovini, niti ćemo. Ono o čemu ćemo mi raspravljati jest pitanje koliko ulazak Švedske i Finske u NATO doprinosi deeskalaciji sukoba koji prijeti da postane čak i globalni sukob, dakle govorimo o agresivnom ratu koji Rusija vodi u Ukrajini, i koliko doprinosi, naravno, i sigurnosti Europske unije. Pri tome, također, uzimamo različite argumente u obzir, pa i one koji se, nažalost, u hrvatskim medijima ne spominju. Dakle, u ovom trenutku, dok je Švedska i Finska nisu u NATO, moram reći, one ipak imaju jednu vrstu kolektivne zaštite. I to je bitno da građani znaju. Ta kolektivna zaštita, odnosno kolektivna obrana definirana je Lisabonskim ugovorom na razini Europske unije. To znači da sve zemlje članice Europske unije imaju obavezu na svaki način na koji mogu pomoći i braniti državu članicu Europske unije koja bi bila napadnuta. Tako da, samo da znamo da i do prije trenutka ulaska u NATO te zemlje ipak imaju jedan kišobran kolektivne sigurnosti, ali ne onaj koji je vezan za Sjevernoatlantski savez, nego onaj koji je vezan za Europsku uniju. Dakle, nije onda o tome nećete raspravljati tako skoro? Ne, raspravljat ćemo vjerojatno skoro, a čim donesemo odluku, mi ćemo vam reći koja je to odluka. Samo kažem, ovaj pritisak koji se stvara da se donese ta odluka, ne uzima u obzir da će se o tome odlučivati tek na jesen, da će se u međuvremenu dogoditi jako puno stvari, da ne znamo kakva će biti sigurnosna situacija, da sve ono što će se zapravo događati u Ukrajini će utjecati i na tu odluku potencijalno, i ako ne Bože dođe do preljevanja ratnih sukoba bilo na susjedne zemlje ili na neke druge, čak i zemlje članice Europske unije, da će se naravno i prema tome i prema tim argumentima mijenjati i na kraju krajeva stavove. Tako da, mi ćemo o tome razgovarati, kad donesemo odluku ćemo reći, ali kažem, treba i vidjeti šta će se sve događati u narednim mjesecima. Mislim da pače taj pritisak da se donese i kaže ta odluka je vezan uz onaj jedini argument uz koji ne bi trebalo biti vezan, a to je izborni zakon u BiH. Dakle, a to su dvije stvari koje ni na koji način ne bi trebalo biti povezane.